koji samo lijepo govori, da se dodvori slušateljima. Evo niti čovjek koji će iznositi pogreške u čovjeku ili možda i za leđa govoriti, ugovarati, nego mora imati hrabrosti reći u lice, ali obzirno, evo bratski. Kršćaninova je
mnogi i počinju i završavaju dan bez Boga. I cijelog se dana ni ne sjete Boga. A psalmist nas potiče, priziva. Tako da se sjetimo Boga. Jer Bog je tvoja snaga i utočište. Bog je naše milosrđe. I obilno je u njega spasenje. I psalmista nas usmjerava Bogu. Evo jednostavno molim i tebe i mene, da mu iz dubine vapimo, da mu glas poslušamo, evo da ne budemo srca tvrda. Jer, braćo i sestre, ako Boga čujemo i poslušamo, biti će nam dan vedriji, ispunjeniji. Biti će to dan preludija u vječnu važnost. Nije li naš učitelj Isus Krist rekao, prepoznatljivi ste po tome i toliko ste moji učenici koliko imate ljubavi jedni za druge. Kršćanin je kršćanin samo po ljubavi. Evo najprije pasivno, jer je ljubljen, a onda i aktivno, jer mu je zadano ljubiti. Lijepo je to sveti Ivan Apostol rekao, tko ljubi brata svoga, u svjetlosti ostaje. A tko mrzi brata svoga, hoda u tami. Ili ono još najgore, ako mrziš brata svoga, ubojica si. Ljubav je, braćo i sestre, trajna obveza, evo najprije prema Bogu, a onda i prema svim ljudima. Isus Krist je rekao, nikome ništa ne dugujete, osim da jedni druge ljubite. Evo to je domaća zadaća kršćanina na zemlji, da ovu dolinu suza, ovu zemlju, pretvorimo u ljubavi u predvorje raja. I konačno evanđelje kaže, Isus nas savjetuje da ne sudimo, da ne upiremo prstom, da ne isključujemo jedni druge. Evo sjetimo se konačno njegovog učenika svetoga Petra, koji ga je zanijekao. Nisu li Ivan i Jakov izgledali štetni korov kada su htjeli biti prvi uz Isusa? Evo ono se čini zlu savjest i zlu krv među apostolima. Nije li Pavao izgledao kao Boži od opasni korov kada je progonio kršćana i na sebe navukao krv nevinih ljudi? Pa ipak Isus je bio strpljiv, čekao je da njegovom milošću i tim ljudima ona klica milosti sazrije i da dođe do punine, da raste. Evo Isus je blagao, on iznad srca ne odstranjuje, nego privodi. Isus brižno čuva i sabire i želi da se svi ljudi spase. Bilo bi, braćo i sestre, za nas tragično i kobno kada bi Bog, evo osuđivački, zlonamjerno, neprijateljski postupao. Starozavjetni psalmist je to dobro shvatio kad je molio, večeras smo to ponavljali, ako se Gospodine grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati?
vjernici, pitamo se, odakle to zlo? Odakle grijeh? Zašto grijeh? Razdor, neprijateljstvo i svađa. I u nama je izvor zla. Ima trpljenja kojima sami puno puta bivamo uzrok. Ima ljudi koji su zbog nas žalosni. I odakle zlo u svijetu? Dakle, ono je skriveno u ljudskom srcu koje se može otvoriti kad kada više dobro, a kad kada i zlo. I večeras zahvalimo Bogu za njegovu dobrotu, za njegovo milosrđe, za njegovo obraštanje, što nam nestrpljivo i grubo ne čupa zlo iz srca, jer bi nam kad kada trebalo ih čupati i samo srce. Evo Isusovo vrijeme bilo je puritanizma, čistunstva nekih slojeva ljudi. Farizeji su isključivali mnoge ljude iz svojih religioznih zajednica. Ima li među nama danas isključivanje u našem društvu, a da ne kažem i u domu i ovdje u hramu? I mi u svojim zajednicama nismo dovoljno evanđeoski da strpljivo i s ljubavlju prihvaćamo sve ljude. Evo da je po našem. Često bismo očistili svoje crkve i svetišta od tolikih ljudi za koje mislimo da nisu dostojni stati ili sjediti na ovom mjestu gdje smo upravo sad mi. Rado bismo isključili zajednice grešnike, one za koje mislimo da su nepopravljivi. A Isus to ne čini. On ljubi. On čeka i daje pomoć svakome. I ustanovio je crkvu svi u nas. I ona je upravo sveta. Ne radi nas, nego radi njegove svetosti. A po svojim članovima, slabima i grešnima, kao što si ti i ja, ona tek ide k svetosti i vjernosti. Evo i zato nas poziva na ljubav. I zato nas poziva na opraštanje. Poziva nas da korijene zla i grijeha iščupamo iz vlastitoga srca. Da nam nikada više ne padne na pamet uvredljiva misao o bratu. Glupane, luđače, a kamo li nešto gore. Uvredljiva riječ, iako neznatna, dokazuje prisutnost zla u vlastitome srcu. Samo onda kada u tvom srcu ne bude bilo ni najmanjega traga zla, tvoja će pravednost biti obilnija od pravednosti pismoznanaca i farizeja. Molit ćemo večeras, braćo i sestre, da mi dade Gospodin svoje strpljivosti. Poglavito ću moliti za svoje najbliže, da budem pun strpljive ljubavi, evo prema mome ocu ili majici, za koje mi se čini da u zadnje vrijeme imaju neke drugačije pothvate. Biti ću strpljiv prema mome bolesnom djetetu, prema mome bratu, prema bračnome drugu za kojega u zadnje vrijeme primjećujem da živi kraj mene, a ne sam. Prema mojem kolegi na poslu, prema mojem poslodavcu. I ova misa neka me učini strpljivim da bismo Bogu ostavili prostor.